11. međunarodni sajam šljiva u Osečini, posljednji vikend avgusta meseca, ove godine 26. 27. i 28. avgust. Znači, Osečina varoš šljive, sajam šljiva koji na neki način okuplja veliki broj izlagača iz zemlje i inostranstva, sa velikim brojem pratećih sadržaja, sa izuzetno dobrim muzičkim programom. Tu želim da pomenem 25. avgust, gde u 20:30 zvanično počinje potpaljivanje sušare, što na neki način označava i početak ove sajamske manifestacije. Samim tim, nakon toga u 21 sat koncert Jove Maljoković i Balkan Sals Benda. U 26. avgusta u 13 sati zvanično otvaranje sajma šljiva. Ove godine sajam šljiva po prvi put, znači posle 11 godina, po prvi put sajam nam otvara ministar poljoprivrede, znači novo izabrani ministar poljoprivrede, gospodin Branislav Nedimović.